Poštovani gledalci, dobroveče. Jutros je u Sarajevu uhapšen Sakib Mahmuljin, nekadašnji komandant 3. korpusa Armije Republike BiH, kojeg se sumnjiči da je po komandnoj odgovornosti odgovoran za ratne zločine odreda El Mudžahid. Po nalogu tužilaštva BiH, pripadnici SIPA jutro su uhapsili Sakiba Mahmuljina, nekadašnjeg komandanta 3. korpusa Armije Republike BiH, kojeg se sumnjiči za ratne zločine odreda El Mudžahid po komandnoj odgovornosti na području Vozuće. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu rano jutros na području Sarajeva slobode su lišili osobu inicijala SM zbog postojanja osnova sumnje da je počinila krivično djelo ratni zločin protiv ratnih zarobljenika, krivično djelo ratni zločin protiv bolesnika i ranjenika i krivično djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva, krivični zakon SFRJ na širem području Vozuće tokom 1995. godine. Tužilaštvo ga tereti da kao komandant nije spriječio ratne zločine odreda El Mudžahid, te nakon počinjenja zločina nije učinio da odgovorni za navedena djela budu sankcionisani. On je osumnjičen za zločine počinjene u periodu od mjeseca srpnja do mjeseca listopada 1995. godine za vrijeme izvođenja ofanzivnih borbenih dejstava postrojbi 3. korpusa armije RBIH na širem području Vozuće, u kojima je sudjelovala i postrojba odred El Mudžahidin, čiji su pripadnici za vrijeme ovih borbenih dejstava počinili ubojstvo oko 50 ratnih zarobljenika srpske nacionalnosti, koji su prethodno oteti od druge postrojbe 3. korpusa koja je izvršila zarobljavanje. Također, navedeni osumnjičeni tereti se za nečovječno postupanje prema oko 20 ratnih zarobljenika i civila. Osumnjičeni će biti sproveden postupajućem tužiocu koji će ga ispitati te potom odlučiti o pokretanju prijedloga za određivanje mjere pritvora. Stranka demokratske akcije osudila je hapšenje generala Armije Republike BiH Sakiba Mahmuljina. Iako smo u potpunosti opredjeljeni za procesuiranje svih ratnih zločina, ne možemo se oteti utisku da je tužilaštvo BiH podleglo neprimjerenim političkim pritiscima u pravcu izjednačavanja zaraćenih strana i stvaranja vještačkog balansa u procesuiranju ratnih zločina, saopćila je ova stranka. Također poručili su da vjeruju u nevinost generala Mahmuljina i da su uvjereni da će se to, kao i u nizu ranijih slučajeva, i dokazati. Tužilaštvo BiH podiglo je optužnicu protiv Saše Savinovića za krivično djelo zločin protiv čovječnosti. Optuženog se tereti da je 1993. godine na području općine Mostar vršio progon civilnog bošnjačkog stanovništva na nacionalnoj, vjerskoj i etničkoj osnovi i to učešćem u teškom oduzimanju fizičke slobode, ubistvima i prisilnim preseljenjima. Prema navodima optužnice, optuženi je zajedno sa još tri pripadnika HVO-a odveo iz stana i izvršio ubistvo četiri civila bošnjačke nacionalnosti, među kojima i jednu bebu. Njihova tijela su pronađena na području Bijelog Brijega. Optužnica je proslijeđena na potvrđivanje sudu BiH. Pred Haškim tribunalom završeno je svjedočenje predsjednika RS-a Milorada Dodika, na kojem je unakrsno ispitivan na suđenju Ratku Mladiću. Raspravljano je o aktivnostima i ulozi sjednica Skupštine RS-a u ratnom periodu, te tadašnjim potezima srpskih predstavnika koji su, kako je rekao Dodik, bili samo reakcija na vojne poteze Bošnjaka i Hrvata. Sjednice kojih se Dodik uglavnom ne može sjetiti, bile su, kako kaže, naelektrisane i emotivne, te se na njima svašta moglo čuti, tako i izjave pojedinih zastupnika u Skupštini RS-a koji su opravdavali etnička čišćenja nesrpskog stanovništva. Vrijeme je takvo bilo da svakako jesmo napravili određene poteze i oni su bili potpuno legitimni iz ugla uspostavljanja RS-a. Od raspada Jugoslavije, koristeći pravo naroda na samoopredjeljenje, zagarantovano Ustavom SFRJ, Srbi su imali pravo na uspostavljanje svoje teritorijalne organizacije. Spomenute su i direktive sa sastanaka Karadžića i Krajišnika sa Mladićem i komandantima korpusa, na kojima su razgovarali o provođenju strateških ciljeva, ali Dodik je odlučno tvrdio da se ni toga ne sjeća, iako većinu tadašnjih poteza smatra legitimnim i logičnim. Tužilac je zatim podsjetio Dodika da je svojevremeno javno optužio rukovodstvo RS-a na svim nivoima za ratne zločine. Da li to nije istina, a vi ste to rekli samo iz političkih razloga, ili to jest istina? Ljudi koji su učestvovali u zločinima i oni trebaju da odgovaraju. Neki su već odgovarali, iza toga stojim. I to je dio istine, naravno. Ali ono drugo, apstraktna kvalifikacija, svi vodeći ljudi može se tretirati kao politička ideja.
Fokus ispitivanja odbrane bio je na uzrocima raspada Jugoslavije, te potezima predstavnika srpskog naroda koji su, kako je Dodik rekao, bili samo reakcija na tadašnja zbivanja. Da li ste vi vidjeli akcije srpske strane kao akcije na koje su odgovarali muslimani i Hrvati, ili su Hrvati i muslimani vukli poteze na koje su Srbi odgovarali svojim akcijama? Političke i vojne poteze toga vremena povlačili su isključivo muslimani i Hrvati. I događaje koje sam ja učestvovao, za mene su reakcija na te događaje i političke odluke koje smo donosili. Tokom unakrsnog ispitivanja Dodik je rekao da je rat na prostoru BiH 90-ih godina za posljedicu imao gotovo jednak broj raseljenih na svim stranama. Predsjednik RS-a završio je dvodnevno svjedočenje, a optuženik za ratne zločine Ratko Mladić je, čini se, zadovoljan ostao u Haškoj sudnici. U Sarajevu završava ministarski forum pravosuđa i unutrašnjih poslova Evropska unija Zapadni Balkan. Drugog dana foruma učesnici su razgovarali o nezavisnosti pravosuđa, saradnji u oblasti borbe protiv terorizma i rješavanja problema nastalih u okviru migrantske krize. Nezavisnost pravosuđa, sprječavanje korupcije u pravosuđu, način izbora sudija i tužilaca koji će se vršiti bez političkog utjecaja, bile su teme ministarskog foruma. Na koji način mi možemo poboljšati zakonsku legislativu, kao što vam je poznato, mi u BiH sada trenutno radimo na izmjenama zakona o sudovima, nakon toga će biti zakon o tužiteljstvu, pa vjerujem i zakon o VSTV-u. Najveći, ali i zajednički problem sa kojim se suočavaju zemlje regije je nepovjerenje u pravosuđe, smatra srbijanski ministar pravde. Pravosuđe je možda najkonzervativniji deo države. I ako hoćete dobro da ga promenite i u dobrom smeru, to morate da radite polako, vrlo smišljeno i postupno. I najbolju stvar kada želite da unesete u pravosuđe na brzinu, verujte da će se ubrzo pretvoriti u svoju suprotnost. Učesnici foruma smatraju da je u borbi protiv terorizma i rješavanju migrantske krize neophodan zajednički angažman. Da kroz kombinaciju prevencije i represije zajednički suzbijemo ono što je prijetnja savremenom čovječanstvu, a to je terorizam koji je, kao što smo vidjeli, eskalirao na najužasniji način kroz teroristička događanja u Parizu. Zaključeno je da je za sve zemlje Zapadnog Balkana koje nisu postale članice Evropske unije važno da ostanu opredjeljene dostizanju standarda u oblasti vladavine prava te otvaranju, ali i zatvaranju poglavlja 23 i 24, ključnih za uspostavljanje pravne države i vladavine prava kao nezaobilaznog kriterija za članstvo u Evropskoj uniji. Inicijativa o smjeni direktora Direkcije za koordinaciju policijskih tijela BiH Mirsada Vilića zbog eventualne odgovornosti za napad na premijera Srbije Aleksandra Vučića u Srebrenici 11. jula nije razmatrana na sjednici Nezavisnog odbora Parlamentarne skupštine BiH. Podsjećamo, odbor je na prošloj sjednici prije 17 dana, razmatrajući inicijativu ministra sigurnosti BiH Dragana Mektića za Vilićevu smjenu, usvojio zaključak kojim od tužilaštva BiH traži informacije u vezi sa istragom o napadu na Vučića prilikom komemoracije u Srebrenici. To se komunicira na službeni način, dopis je upućen. Tužilaštvo će u okviru svoje nadležnosti to razmotriti, vjerujem, u mogućim rokovima koji su budu bili mogući i mi očekujemo tu povratnu informaciju i tek nakon te informacije nezavisni odbor će donijeti odgovarajuće zaključke. Zasjedala je Skupština HNK na kojoj je usvojen nacrt budžeta za sljedeću godinu. Adla, kako su glasali zastupnici? Pa nacrt budžeta za 2016. usvojen je sa 2 glasa protiv. Inače, iznos budžeta je nešto veći od 190 miliona maraka. I toga u Skupštini Hercegovačko-neretvanskog kantona jedni smatraju uravnoteženim, stabilizirajućim pa donekle i razvojnim, za druge je on tek vegetirajuća lista želja. Nakon dugo vremena proračun u HNŽ-u mogao bi biti donesen na vrijeme. I u vladi i u skupštini su, na to kažu, veoma ponosni. U vodstvu vlade ističu kako je održiv u postojećim fiskalnim okolnostima. Ono što me veseli da ovaj nacrt nije predvidio deficit.
niti financiranje deficita, bilo putem overdrafta, bilo putem domaćeg zaduživanja, bilo putem međunarodnog zaduživanja. Znači, on je uistinu uravnotežen. I mislim da je to najvažnije što je ova nova vlada u startu prepoznala da jedine moguće uštede su na bruto platama zaposlenih koji se kreću negdje oko 110 miliona nastup budžeta. Najviše proračunskog novca, čak 40%, ponovno ide u obrazovanje. Za razliku od proteklih godina, predviđena su sredstva, istina minimalna, za poticaje u poljoprivredi, potom turizam i slično. Imamo tamo sredstva izdvojena za strategiju razvoja ove županije koja je temeljna i polazni uvjet da bi uopće mogli razgovarati i sa Europskom unijom i da bi mogli koristiti ona sredstva koja se odnose na IPA fondove, pretpristupne fondove, fondove prekogranične suradnje. Ipak za neke od oporbenih stranaka nacrt proračuna nije ni stabilizirajući, a ponajmanje razvojni. Koji je isti kao prošle godine, ne vidimo neke posebne pomake, nisu se desili posebni pomaci, dakle u onom smislu u kojem smo imali budžet prošle godine koji je, kao što sam rekao, bio spisak lijepih želja. Nacrtom proračuna predviđena su uz ostalo sredstva i za isplatu proračunskih korisnika koji su tužili vladu, što je ovoj županiji predstavljalo omču oko vrata. Za sudbene nagodbe za sljedeću godinu predviđeno je 1 milijun maraka, za 2017. 3, a u 2018. godini 5 milijuna maraka. Bilo bi to sve za danas iz Mostara. Doviđenja. Adla, hvala i doviđenja. Iako BiH vlasti godinama najavljuju borbu protiv korupcije, naša zemlja je i dalje u samom vrhu liste najkorumpiranijih zemalja. Vlast se protiv korupcije bori samo deklarativno. Konkretnih rezultata nema. U Sarajevu je danas antikorupcijska mreža predstavila akcioni plan o prevenciji borbi protiv korupcije do 2019. godine. Planom je obuhvaćeno 5 sektora: zaštita prijavitelja korupcije, javne nabavke, zdravstvo, zapošljavanje u javnom sektoru i obrazovanje. Predstavnici vlasti i danas su iskazali opredjeljenost za demokratsko društvo u kojem neće biti mjesta za koruptivna djelovanja. Borba protiv korupcije je zaista nešto sa čim se suočavaju sve zemlje i sva društva, pa i razvijene zemlje i razvijena društva. Moramo organizirati javne kampanje da bismo građanima ukazali na to da korupcija nije normalna, nije uobičajena pojava u razvijenim društvima. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i ambasadorica SAD-a u našoj zemlji imaju različito tumačenje korupcije. No u jednom se svi slažu, ova pojava u našoj zemlji zahvatila je svaku poru društva. Hapšenja se dešavaju, ali izostaju osuđujuće presude. Nevladine organizacije izražavaju zabrinutost zbog učestalih pritisaka na pravosuđe. Evo, ja ću osvrnuti na zadnju izjavu predsjedavajućeg predsjedništva gospodina Izetbegovića koji se žali da mu tužilaštvo kvari njegove koalicione odnose, što je u najmanju ruku neviđeni pritisak jedne institucije na pravosuđe jedne države. Predsjedavajući Vijeća ministara tvrdi da je borba protiv korupcije u vrhu prioriteta. Procjene antikorupcijske mreže Accounts su da korupcija u Bosni i Hercegovini svake sekunde odnese 47 maraka. Stoga se nameće pitanje, kada će BiH zvaničnici napokon poduzeti nešto konkretno na njenom suzbijanju? U sjedištu Vlade Federacije u toku je sastanak predstavnika sindikata radnika Krivaje Mebel sa predstavnicima federalne vlade u vezi sa zahtjevima radnika Krivaje za raskid kupoprodajnog ugovora sa ortačkom grupom. Također zahtijevaju i redovnu isplatu plaća i osiguravanje sirovine za nastavak proizvodnje. Podsjećamo, sastanak je zakazan nakon prošlosedmičnih radničkih protesta i blokade magistralne ceste M17. A u nastavku priča o radnicima Tuzlanske Aide koji donosi Mirela Čanović. Nakon tvornice transportnih uređaja Tuzla ovih dana, radnici još jednog nekadašnjeg tuzlanskog giganta kolektivno su završili na birou. Riječ je o 316 radnika fabrike obuće Aide iz Tuzle. Krajem 2015. godine započeo je kraj agonije za nekoliko stotina radnika fabrike obuće Aida Tuzla, koji su mjesecima protestirali ispred sjedišta kantonalne vlade. Mi smo znači svih 316 radnika uputili na Zavod za zapošljavanje, a zadržali smo ukupno 16 radnika koji će te poslove za koje postoji potreba obavljati naredni period.
Tokom stečajnog postupka koji se vodi pod palicom upravnika Mehmeda Krajinovića, otpočete su i određene aktivnosti u saradnji sa firmom Intral, koja je pod zakup uzela na korištenje oko 5000 kvadratnih metara ove fabrike, čija je adaptacija u toku. Cilj Intrala je da u nekih sljedećih 45 dana zaposlimo 50 novih radnika i naravno da će prednost u tom imati radnici ID. Omogućeno je da dođu ovdje, već se dolaze i pojedini prijavljuju, da se prijave u Intral. Intral je obećao do 2017. godine zaposliti oko 700 radnika. Mi na tržištu nemamo usko specijalizovanije struke i naravno da u tom smislu nećemo uopšte vršiti selekciju da li će to biti neka starostna dob. Iako su završili na birovu i ostvaruju pripadajuće socijalne naknade, radnici imaju pravo i dalje potraživati za ostala dugovanja. Kantonalna vlada je obećala u naredne 3 godine uvezati 18 godina staža kako bi stekli pravo na penzije. Skupština povjerilaca zakazana je za 10. februar naredne godine, kada će biti poznata dalja sudbina ove fabrike, budući da su trenutna dugovanja oko 50 miliona maraka. A vlada Tuzlanskog kantona odlučila je da štedi na najugroženijim kategorijama stanovništva. Djeci uzrasta od 6 do 15 godina koja žive u teškoj socijalnoj situaciji ukinula je obavezno zdravstveno osiguranje. S druge strane, svoju ruku iz kantonalne kase raširila je prema bogatim i parlamentarnim strankama, kojima svake godine poklanja stotine hiljada maraka iz kantonalnog budžeta. Za komad hljeba moraju prositi na ulici jer ih vlast nije socijalno zbrinula. Sada im je oduzela i obavezno zdravstveno osiguranje. Time je vlada Tuzlanskog kantona na uskraćivanju obaveznog zdravstvenog osiguranja djeci dobi od 6 do 15 godina, koja nisu u mogućnosti da pohađaju školu, uštedjela oko 40.000 maraka. Tome se oštro usprotivio nevladin sektor koji se bori za zaštitu prava marginaliziranih grupa. Žive u ekstremno teškim uslovima, koja su najčešće žrtve raških oblika eksploatacije, nasilja, zloupotrebe i tako dalje. I ovakav jedan čin samo će doprinijeti u stvari da ova djeca i de jure i de facto ostanu izvan sistema. Ovakvoj odluci vlade, koju je podržala većina u Skupštini, oštro se usprotivila opozicija. Imamo mogućnost da štedimo u prihodovnoj strani budžeta da bi mogli potrošiti za ove socijalne slučajeve. No, to je katastrofalna činjenica da djeca nemaju zdravstveno osiguranje. Ovakva odredba u zakonu o izmjenama i dopunama zakona o socijalnoj zaštiti kojim se uskraćuje pravo protivustavna, jer Ustav Federacije Bosne i Hercegovine jasno kaže prije svega da svako dijete ima pravo na zdravstveno osiguranje. Međutim, vlada ne želi da komentariše svoju odluku. Umjesto da novac iz kantonalnog budžeta usmjeri za socijalne kategorije, vlada stotine hiljada maraka bespovratno dodjeljuje lokalnim medijima i poduzetnicima koji su podržavali političku kampanju vladajućih stranaka. Tako je u rebalansu budžeta za ovu godinu vlada dodijelila RTV TK dodatnih 100.000 maraka. U narednoj godini će za tu televiziju, koja je vladin medijski servis, povećati izdvajanja iz kantonalnog budžeta sa 1.420.000 na 1.800.000 maraka. Privatni mediji su u ovoj godini dobili 20.000 maraka. Nisu uskraćene ni parlamentarne političke stranke, koje će u narednoj godini iz kantonalnog budžeta dobiti oko 400.000 maraka, među kojima su i stranke čiji su zastupnici ovoj djeci oduzeli pravo na zdravstvenu zaštitu. Ena, bilo je to sve što smo vam pripremili za danas iz Tuzle. Doviđenja. Hvala kolegama iz Tuzle. Mirela, doviđenja. Vlada Brčkog distrikta usvojila je program aktivne politike zapošljavanja kao i prijedlog rang liste poslodavaca za korisnike budžetskog novca za zapošljavanje visokoobrazovanih pripravnika. U budžetskoj kasi distrikta osigurano je 1.215.000 maraka za provođenje programa aktivne politike zapošljavanja. Program predviđa zapošljavanje 139 osoba sa visokom, višom, srednjom i nižim stručnim spremama. Osnovni kriterij je minimalno angažovanje radnika na 24 mjeseca, da jedan poslodavac može uposliti maksimalno 5 osoba, a bit će bodovane i djelatnosti. Proizvodnja će nositi 10 bodova, građevinarstvo, poljoprivreda 9 bodova, ostale djelatnosti 8 bodova, trgovina 7 bodova. Također i oni koji su učestvovali u dosadašnjim programima vlade Brčkog distrikta, a zadržali su radnike za stalno, bit će bodovani sa 1,5 bod, sa 1 bod će biti bodovani oni koji žele zadržati radnike na duži period od 2 godine,
i sa 2 boda oni koji nisu učestvovali u dosadašnjim programima. Vlada je usvojila i rang listu 28 poslodavaca koji su se prijavili na javni poziv Zavoda za zapošljavanje iz oktobra za angažman visokoobrazovanih pripravnika. Namjera je bila da se zaposli negdje oko 85 mladih lica sa visokom stručnom spremom bez radnog iskustva. Za ove namjene predviđeno je bilo oko milion konvertibilnih maraka. Sada smo u završnoj fazi. S obzirom na to da je po ovom programu zaposleno samo 35 osoba i utrošeno nešto više od 400.000 maraka, zaključak vlade je da bude nastavljen javni poziv do utroška kompletne sume. Prošlogodišnje poplave i klizišta u BiH pokazala su nedostatak pažnje u upravljanju rizicima od klizišta. Kao svojevrstan odgovor na to, u okviru EU programa za oporavak od poplava predstavljena je studija u kojoj se razmatra i procjenjuje rizik od poplava i klizišta za stambeni sektor u našoj zemlji. Prošlogodišnje svibanjske poplave i klizišta uzrokovali su veliku štetu na infrastrukturi, u poljoprivredi, na javnim institucijama i lokalnoj ekonomiji. Procjenjuje se da ukupna površina naše zemlje, koja je izložena visokom riziku od poplava, iznosi više od 97.000 hektara, dok ukupan broj stanovnika područja izloženih ovome riziku viši je od 280.000. Klimatske promjene itekako utječu na BiH zajednicu, a možemo ih očekivati i u budućnosti. I u buduće možemo očekivati ekstremne vremenske pojave i nepogode koje će utjecati na ljude koji žive u takvim zajednicama. Ova studija nije zadnja riječ, naravno, ali ona je korak koji je bilo nužno napraviti kako bismo otišli u nekom poželjnom smjeru uz ove podatke. Veoma visok rizik od poplava i klizišta imaju općine Doboj, centar Sarajevo, Bijeljina, Tuzla, Orašje. Zato je važno dobro planiranje, a cilj studije je svakako i doprinos pri uspostavljanju mjera u oblasti prostornog planiranja i razvoja. Nemate prostora koji je, da tako kažem, bez ikakvog rizika. Uvijek postoji određen stepen, međutim ova područja koja su identificirana i koje ste vidjeli na kartama kao crvena, jel? Ta su područja koja su u ovom trenutku pod najvišim stepenom rizika. Navedeno je da bi rizik od poplava i klizišta za stambeni sektor dodatno bio smanjen izmjenom zakonske regulative u oblasti prostornog planiranja s posebnim akcentom na bespravnu stambenu gradnju koja bi se tretirala kao kazneno djelo. Na Rostovu kod Bugojna sredstvima stranih investitora počela je gradnja sportskog centra. Za juni naredne godine planirano je puštanje u rad sportske dvorane sa više od 800 mjesta. Radovi na izgradnji sportske dvorane već su počeli. Gradit će se na više od 7 hektara zemljišta i to kažu po najvišim standardima koji će zadovoljiti potrebe svjetskih klubova. Za sportsku dvoranu su zainteresovane mnoge ekipe koje imaju novac i koje će doći tu pogotovo u ljetnom periodu kad su sportske pripreme za predstojeće sezone. Uz mogućnost novih upošljavanja te stvaranje preduvjeta za razvoj turizma tokom cijele godine, ovakvi projekti omogućuju bolji razvoj općine, koja je, kažu, spremna otvoriti vrata novim stranim ulaganjima. Mi smo rekli u startu, znači, neće imati problema sa izdavanjem dokumentacije, to će biti po kratkom postupku, da mogu početi odmah raditi danas, a u toku, znači, samog izgradnje objekta da ćemo, znači, rješavati neke sporove ako se rješavaju na terenu po pitanju urbanističke ili građevinske dozvole. U ovim trenucima kad Bosni i Hercegovini treba radnih mjesta, da je ovo jako veliki potez, da je ovo jako veliki, dobra investicija. Mi očekujemo da ćemo direktno zaposliti između 50 i 60 ljudi. Izgradnja sportske dvorane i hotela, čija se vrijednost procjenjuje na više od 1 milion eura, je prva faza projekta, a u naredne 2 godine planirana su dodatna ulaganja i proširenje na oko 15 hektara. Danas se navršava 14 godina od smrti našeg najboljeg sportiste svih vremena Mirze Delibašića. Članovi porodice, saigrači i prijatelji položili su cvijeće na Kinđetov grob. Mirza Delibašić je najbolji košarkaš naše zemlje koji je 1979. godine predvodio Sarajevsku Bosnu do titule klubskog prvaka Evrope. Bio je to samo jedan u nizu trofeja koje je Mirza osvojio igrajući za Bosnu, Real Madrid i reprezentaciju Jugoslavije. Kao selektor, našu košarkašku reprezentaciju 1993. godine odveo je i među 8 najboljih u Evropi. Proglašen je najboljim sportistom BiH u 20. stoljeću. Jedna ljudska veličina, gromada, vrhunski igrač, prijatelj, trener, direktor, drug, sve što može da se sublimira u jednom vrhunskog sportaša, to je bio Mirza.
Samir je majstor jedne generacije, ja sam majstor druge generacije, između nas i on bio kao jedna gromada i bio je majstor svih generacija. To je nešto najljepše što sam ja mogu da doživim, imati prijatelja sa Smirzom Delibašićem. On je bio 100 godina ispred ostalih, ali malo je živio životom, svojim životom, bojemskim životom i toga je možda malo i skratilo mu život to sve. A i bolest, došao bolest, tako. Pred kraj emisije pogledajte prognozu vremena. U Hercegovini i zapadnim područjima Bosne bit će sunčano uz umjerenu naoblaku. U Bosni će većinom preovladavati magla i niska naoblaka, a na planinama sunčanije. Krajem dana se očekuju padavine sa zapada koje će prvo zahvatiti krajinu. U noći na četvrtak se očekuje slab snijeg ili susnježica. Vjetar slab sjevernog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 4 do 1, na jugu zemlje do 5 stepeni. Najviša dnevna temperatura od 0 do 5, na jugu zemlje od 10 do 14 stepeni. Za četvrtak meteorolozi najavljuju oblačno vrijeme sa padavinama u Bosni. Padaće slab snijeg ili susnježica, u sjevernim područjima Bosne i slaba kiša. U petak se očekuje smanjenje oblačnosti, prvo u Hercegovini, zapadnim područjima Bosne i Ukrajini, a poslije podne i u ostalim područjima. Gledali ste Federaciju danas, hvala na pažnji i prijatno večer uz program FTV-a.